Pod motom "Zajedno gradimo naše mesto", o vašem novcu odlučili ste vi, započeta je realizacija projekata koji su dobili podršku građana. Meštani mesne zajednice Tabanović rekli su šta im je najvažnije za funkcionisanje njihove mesne zajednice i života u selu. Evo, tu smo danas da ono što su oni glasali 3. decembra sad bude i urađeno. Sve ono što su građani glasali na referendumima će biti urađeno i biti će urađeno u prvih 5 meseci ove godine. Ono što je bilo prošle godine u 24 mesne zajednice, 36 miliona dinara, ove godine će za sve građane naše grada, dakle naše Šapčane, biti 100.000, dakle naših sugrađana će dobiti priliku da u 60 mesnih zajednica odlučuje o 2 miliona evra. Ja ih pozivam da se uključe, evo, gradska uprava grada Šapca, ja kao gradonačelnik garantujem da sve što građani budu glasali će biti urađeno. Predsjednik mesne zajednice Milan Ivanović podsjeća da je za izjašnjavanje na referendumu mesna zajednica Tabanović raspolagala sa najvećim sredstvima povraćaja od poreza na imovinu, 2.700.000 dinara. Tu je bilo ukupno 7 projekata, neke smo već realizovali, to su bili paketići za decu za Srpsku novu godinu, gde je sve išlo po planu kako je predviđeno. Zatim je ukazala se prilika da možemo da počnemo šljunčenje puteva. Sinoć smo imali isto i sastanak građevinskog odbora za izgradnju crkve, gde su najveća sredstva i odvojena. Tako da se projekat je izglasan i krenut ćemo uskoro za raspisivanjem tendera, možda već i sledeće nedelje, da krenemo i u realizaciju izgradnje crkve. A evo, put smo već počeli da šljunčimo i da imamo još nekih sitnih stvari, kao i slačionica fudbalskog kluba koja je trebala da se renovira. Dolazili su ljudi da premere, da odrade nam projekat i to će isto biti do kraja februara realizovano pokrivanje te slačionice. Šljunčenje Tabanovačkog gajskog sokaka značajno je za žitelje Tabanovića iz tog dela sela, ali i kao najbliži put koji povezuje sa opštinom Bogatić. Tim putem je 12-13 km do centra Bogatića. Ideja grada Šapca da se građani neposredno uključe u izjašnjavanje o trošenju svog novca pretače se u realnost. Kako gradonačelnik Nebojša Zelenović i ovom prilikom ističe, važno je šta građani stvarno žele i šta je narodna volja. Realizacija projekata kojima su dali podršku sigurno će sa građanima otvoriti nove teme.